Drugu godinu za redom Trstenik je domaćina najboljim učenicima osnovnih i srednjih škola u stonom tenisu. Takmičenje je održano 18. i 19. novembra, na kome je učestvovalo 160 takmičara iz 26 okruga, a Kikinska ekonomsko-trgovinska škola i ove godine imala na takmičenju svog predstavnika, koji se iz Trstenika vratio sa titulom najbolji u pojedinačnom delu u svojoj kategoriji. Direktor ekonomsko-trgovinske škole Tomislav Bartolić i sam dugogodišnji sportista sa velikim oduševljenjem pozdravlja dobar plasman Ivora Katića. Ekonomsko-trgovinska škola, rasadnik dobrih sportista, dokaz je Ivor Katić koji je u Trsteniku osvojio prvo mesto na republičkom takmičenju u stonom tenisu. Pojedinačni sport, neko bi rekao da li taj sport baš toliko aktivan, neaktivan, ali ja mislim da je to izuzetno lep sport. Mi ćemo se njemu kao škola, naravno i kao sve ostalo deci koje osvajaju prvo mesto, na adekvatan način odužiti, odnosno dobit će neku adekvatnu nagradu. Ivor Katić, inače maturanta ekonomsko-trgovinske škole smer ekonomskih tehničara u pojedinačnoj muškoj konkurenciji za srednjoškolce, savladao je u finalu Aleksu Gaceva, učenika gimnazije 9. maj iz Niša, i time osvojio zlato na takmičenju konkurenciji više od 30 takmičara u kategoriji srednjih škola. Republičko takmičenje je bilo dosta zahtevno, pošto se ista konkurencija sastaje i na ostalim turnirima u Srbiji, tako da se dugo vremena već poznajemo i bilo je neizvesno, ali na kraju sam uspio da osvojim to prvo mesto. Odigrao sam 5 utakmica, nijedna nije bila laka, svaka je bila teška na svoj način. Ovim putem bih taj da se zahvalim i školi i profesoru koji me je podržavao i bodrio tokom celog turnira, takmičenja. Podršku mladom stonoteniseru, osim matičnog kluba u kom on trenira već godinama, pružio i profesor fizičkog vaspitanja koji sportski duh kod mladih bodri i postiče kako osnovnim, tako i srednjim školama, Vasa Mikalački, koji smatra da su i očekivali zlato baš zbog dobre pripremljenosti Katića. Mi smo donekle išli sa tim da znali smo da je on najbolji u državi, da bi trebalo da bude prvi, možda zbog toga malo bilo i treme, i zbog toga smo možda je prvo kolo bilo 2-1 i finale bilo 2-1. Inače, Ivor trenira u stonoteniskom klubu Kikinda, trener mu je Toševski Vladimir i njemu se isto zahvaljujemo. To je u suštini njihov rad, ja kao nastavnik, profesor sam ga vodio. Ivor Katić trenira stoni tenis više od 12 godina. Titulu najboljeg u Republici kao pojedinac Ivor Katić je ponovo i pre 2 godine, te mu je ovogodišnje zlato još jedan dokaz da je odabrao pravi sport u kom može da pokaže i dokaže svoj talenat.